U pojedinim zgradama u kojima se stanovi izdaju na dan negoduju stanari i kod nas, ali da bi propisi mogli da se primenjuju, potrebno je znati tačno ko se ovim poslom bavi. A nije im lako ući u trag. Ovaj biznis naročito se razvio posle pandemije koronavirusa, izdaju se i vikendice i splavovi. Trudimo se i da idemo sistemom prikrivene kupovine i terenskim obilaskom i predstavkama koje nam dostavljaju građani koji su zainteresovani, a i pretragom internet sajtova. Zaista toga je mnogo. Kod nas zaista predstavljaju veliki problem u slučaju da nisu registrovani i to iz razloga što ne plaćaju porez koji je obavezan, a sa druge strane ne plaćaju ni boravišnu taksu koja je prihod budžeta lokalne samouprave, kaže Dunja Đenić, pomoćnica ministra turizma. Stanovi na dan izdaju se preko različitih sajtova, specijalizovanih platformi pa i ličnih naloga na društvenim mrežama. Oglasna poruka o objektu koji nije registrovan protivna je zakonu o oglašavanju. Uz turističku kontrolu ide i tržišna inspekcija. Mi smo imali jednu jako dobru akciju sa kolegama iz tržišne inspekcije kada smo kontrolisali jednu dobro poznatu internet stranicu koja se bavi upravo oglašavanjem različitih vrsta ugostitelja i to kod nas u Srbiji. Sa registrovanim domenom u Srbiji kada smo upravo tim putem došli do velikog broja neregistrovanih objekata koje smo na početku mi sankcionisali kao turistička inspekcija, a sa kolegama iz tržišne smo uspeli da na neki način sankcionišemo i internet stranicu koja je oglašavala takvu vrstu neregistrovanih objekata, kaže Đenićeva. U pojedinim evropskim gradovima iznajmljivanje stanova na dan podiglo je cene najma na mesečnom nivou. U Barceloni, na primjer, skoro 70%. Kod nas su cene mesečnog najma skočile neposredno posle izbijanja rata u Ukrajini, ali sada stagniraju. Rusi su zatvorili svoj krug, oni imaju Telegram, pokupovali su dosta stanova, drže se i sami sebi iznajmljuju, rotiraju se dok ti svi stanari ne nađu svoje nekretnine za kupovinu ili idu dalje, pošto je dobar deo Rusa orijentisan kao nomadi, oni putuju po svetu jer su u IT sektoru, navodi Nenad Todorović, predsjednik grupacije hostela i apartmana Privredne komore Srbije. Nema preciznih podataka o tome koliko je stanodavaca u sivoj zoni, ali i podaci inspekcije nešto govore. Za 8 mjeseci ove godine od 1500 proverenih stanova 250 nije bilo registrovano niti su plaćali porez.